Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Prema posljednjem preseku u Srbiji je za 24 sata umrlo 11 zaraženih, a virus je potvrđen kod još 351 osobe od 8393 testiranih. Na respiratoru je 169 bolesnika. U Sremu je trenutno zabeleženo preko 170 slučajeva zaraze koronavirusom. Od toga se njih 74 nalazi na lečenju u Mitrovačkoj bolnici, gde je trenutno 8 pacijenata na respiratoru, 3 iz Sremske Mitrovice, po 2 iz Staropazovačke i Pećinačke opštine i 1 iz opštine Inđija. Prema posljednjim podacima iz Doma zdravlja u Staropazovačkoj opštini je 27 obolelih. Od početka jula primetan je povećan broj osoba sa respiratornim tegobama u sve 3 COVID ambulante Staropazovačkog doma zdravlja. Ovdje se na osnovu procjene lekara radi laboratorijske analize, rentgen pluća i serološki test, a pacijenti sa upalom pluća se šalju u bolnicu u Sremsku Mitrovicu. Od 8 pacijenata u Mitrovačkoj bolnici na respiratoru, 2 su iz Staropazovačke opštine. Otprilike na dnevnoj bazi se oko 100 do 120 osoba javi u te 3 COVID ambulante. Od njih nekih trećina bude testirano serološki i do sada od početka jula imamo potvrdu kod 27 pacijenata koji su pozitivni na te serološke analize, s tim što postoji ta rezerva da se određeni broj osoba testira u Beogradu i mi nemamo ni tačan broj osoba koje je testirano u Beogradu, u beogradskim bolnicama, niti njihove rezultate. To trenutno nemamo. Serološki test pokazuje da li je testirani trenutno inficiran, odnosno da li je preležao pomenuti virus. Ali postoje i drugi virusi i infekcije. Definitivno postoje i ostali virusi koji mogu da daju slične tegobe, kao i bakterije naravno, tako da to je nešto što recimo analizom krvne slike može da se razluči i na taj način i da se postupa. Tako da svaka povišena temperatura nije definitivno i ovaj koronavirus. Da li se Staropazovčani plaše i kako se štite? Imate dezinfekciona sredstva, ruke dezinfikujete, sa maskom ulazite, meri vam se temperatura, jer sam ja bila sad u Sremskoj Mitrovici. Ne mogu reći da se plašim, ali da sam oprezan, jesam, znači, kao i svi, vjerovatno. Pa, nikom sve jedno. A da se nešto plašim, plašim se, ajde. Znači, maska svuda? Svuda. Štitim se, da. Evo, s maskom, rukavice, kad sam u vozlu i tako. Alkohol koristimo svuda za dezinfekciona sredstva, na poslu pogotovo. Tako, a na polju iskreno ne. Savet je lekara da se svi pridržavaju preporučenih mera zaštite. Nošenje zaštitne maske, socijalno distanciranje i redovno pranje ruku je obavezno. Nošenje maski na otvorenom biće u buduće obavezno na teritoriji cele Srbije u okolnostima u kojima nije moguće držati distancu od 1,5 metar, odlučeno je danas na kriznom štabu. I na svim ostalim javnim mestima na otvorenom prostoru preporučuje se nošenje zaštitnih maski. Zaštitne maske obavezne su i na otvorenom prostoru na mestima na kojima nije moguće obezbediti rastojanje od 1,5 metar, poput redova ispred prodavnica, apoteka, autobuskih i voznih stajališta i slično. Juče je u Sremskoj Mitrovici održan sastanak kriznog štaba za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19 sa predsjednicima svih opština u Sremu u cilju pojačane prevencije širenja virusa zbog žarišta u Beogradu, Novom Sadu i Šapcu. S obzirom na blizinu ovih gradova, Staropazovačka i Inđijska opština su u naročitom riziku. Donete su odluke na osnovu kojih je zabranjeno okupljanje na otvorenom prostoru, radno vreme ugostiteljskih, trgovinskih, zanatskih i objekata za igre na sreću i zabavne igre ograničava se od 6 do 23 časa svakog dana. Zabranjuje se organizovanje svečanosti, sportskih i drugih zabavnih manifestacija. Zatvaraju se svi bazeni i javna kupališta. U kozmetičkim, frizerskim salonima, lepote, fitness centrima, teretanama i javnom prevozu obavezno je nošenje maski i rukavica uz redovno provetravanje i dezinfekciju objekata i vozila. Mere su na snazi do stabilizacije epidemiološke situacije.
Dvoje dece je izgubilo život u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila sinoć oko 22 sata na putu Novi Karlovci i Novi Slankamen. Ekipe indijske hitne pomoći odmah su izašle na teren. Roditelji su sa trećim detetom zbrinuti u kliničkom centru Vojvodine. Informaciju da se dogodila saobraćajna nesreća potvrdila je i policijska uprava Sremska Mitrovica. Kako se sazna, nastradala je devojčica stara godinu dana i dečak star 8 godina, dok su još tri osobe povređene. Prema prvim saznanjima, automobil je sleteo sa puta i prevrnuo se. Majka i otac su zadobili teške povrede, a dečak star 5 godina lakše. Petočlana porodica se nalazila u automobilu marke Renault Clio indijskih registracija. Konstitutivna sednica Skupštine opštine Stara Pazova sazvana je za 21. avgust. Na prvoj sednici bit će izabranim članovima potvrđeni mandati odbornika u lokalnom parlamentu, nakon čega će se izabrati predsjednik Skupštine kao i njegov zamenik. Odlučivaće se i o sekretaru Skupštine. Odbornici će potom birati predsjednika opštine, zamenika predsjednika i članove opštinskog veća. Kao posljednja tačka najavljen je izbor predsjednika i članova mandatno-administrativne komisije. Za razliku od saziva u prethodnih 30 godina, kada je lokalnu skupštinu činilo 48 odbornika, od avgusta će ih biti 53. Najviše odbornika je sa liste Aleksandar Vučić za našu decu, 37, lista Ivica Dačić, SPS, JS, Dragan Marković Palma ima 5 mandata, grupa građana Izbor za našu opštinu, Milan Turanjanin 4, grupa građana Pokret za opštinu Nova Pazova, Ana Pejović Stanković 3, Zelena stranka Dušan Kandić 2, a i grupa građana Podunavlje 2 odbornika. Povodom sve češćih pojava spaljivanja strnjišta nakon žetve, Odeljenje za poljoprivredu opštine Stara Pazova obaveštava građane da je zakonom zabranjeno spaljivanje ostataka strnih useva, spaljivanje smeća na otvorenom prostoru i spaljivanje biljnih ostataka. Lice koje ovim radnjama izazove požar dužno je da vatrogasno-spasilačkoj jedinici nadoknadi troškove intervencije. Osim što je opasno, spaljivanje strnjišta je izuzetno štetno za samo zemljište. Ovakvo tretiranje zemljišta dugoročno povećava troškove proizvodnje zato što osiromašuje zemljište, poručuju stručnjaci. Ono se na taj način steriliše, a u stvari bi trebalo žetvene ostatke iskoristiti kao prihranu. Treba da se uključi, znači, sečka, da se ta slama isecka, rasprši po celoj njivi. Posle toga ne bi bilo loše primeniti neki slavol ili, znači, neko tečno đubrivo koje bi pomoglo da se taj ugljenik, ta slama konkretno, rastvori. I, znači, na taj način bi samo nađubrili to zemljište i pomogli mu. A ovako, tim paljenjem, mi samo činimo jako loše tim zemljištima. Sve manje radimo prihranu stajnjakom, sve manje ga ima, malo ko se bavi stočarstvom i mi naše zemljište jako osiromašujemo. U četvrtak 16. jula na teritoriji cele opštine Stara Pazova vršit će se tretman suzbijanja odraslih formi komaraca iz vazduha i sa zemlje. Tretmanom sa zemlje ULV metodom hladnog zamagljivanja bit će obuhvaćena mesta Stara Pazova, Nova Pazova, Vojka, Golubinci i Krnješevci, dok će tretmanom iz vazduha biti obuhvaćena sljedeća mesta: Novi Banovci, Stari Banovci, Belegiš i Surduk. Tretman će se vršiti u periodu od 18 do 22 časa ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi. U slučaju neodgovarajućih meteoroloških uslova, akcija suzbijanja odraslih formi komaraca će se pomeriti za drugi termin, o čemu će javnost biti naknadno obaveštena. Preparat kojim će se vršiti tretman je Delta Sect 1,2 ULV i toksičan je za pčele, pa se upozoravaju pčelari da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana, a prskanje sprovodi firma Delco iz Novog Sada.
Sutra toplo, pre podne pretežno sunčano, posle podne i uveče promenljivo oblačno sa pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 12 do 18 stepeni, a najviša od 27 do 30 stepeni. U toku noći na severu na oblačenje s kišom, pljuskovima, grmljavinom i padom temperature. I toliko za današnje vesti. Hvala vam na pažnji.